Dobroveče, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Premijerka Ana Brnabić sastankom sa predstavnicima francuskih kompanija u Senatu započela je danas posetu u Francuskoj, tokom koje će se u Parizu sastati i sa premijerom Jeanom Castexom. Brnabić je poručila da Srbija planira još veće investicije u kapitalnu infrastrukturu kao i u zaštitu životne sredine, te da u narednih nekoliko godina očekuje još veće prisustvo francuskih kompanija. Prema njenim rečima, najveći potencijal za dalju saradnju dve zemlje predstavljaju investicije u oblasti zaštite životne sredine, ukazujući da Beograd planira izgradnju 5 postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Druga oblast koja predstavlja veliki potencijal je, kaže premijerka, energetika i ulazak u zelenu tranziciju, kao i nastavak ulaganja u infrastrukturu, posebno putnu i železničku. Među mladima koji imaju pravo na najnoviju pomoć države od 100 evra, za novac treba da se prijave samo oni koji su u međuvremenu napunili 16 godina. Izjavio je danas ministar financija Siniša Mali. On je, gostujući na TV Pink, pojasnio da oni treba da se prijave između 16. i 30. maja, dok mladi koji su se ranije prijavili za pomoć isplaćenu u februaru ne treba ponovo da se prijavljuju, a novac će dobiti na račune na koje su dobili prethodnu isplaćenu. Mali je izjavio da su penzioneri u Srbiji juče dobili dve lepe vesti u vidu materijalnih davanja, od kojih je prva 20.000 dinara pomoći od države, a druga povišica od 5,5% koja je juče pristigla korisnicima iz kategorije zaposlenih. Naveo je da su penzije bezbedne i sigurne, da će rasti iz godine u godinu, a do 2026. prosječna penzija će biti 500 evra. Rašće i plate, pa se prema rečima ministra Siniše Malog očekuje da će prosječna plata u Srbiji 2026. godine iznositi 1000 evra. Pratimo situaciju sa koronavirusom, a prema najnovim podacima u Srbiji je zabeleženo 9.580 novih slučajeva zaraze od 26.000 testiranih uzoraka. Epidemiolog Predrag Kon kaže za RTS da bismo imali 10 puta manje umrlih dnevno, da je vakcinisano više od 80% populacije. S obzirom na to da nas naredne nedelje čeka stretenje i raspust, dr. Kon ukazuje da su povratnici sa skijanja i drugih događaja vrlo često zarazni i da se mora apelovati na svest, pogotovo roditelja dece. Svetska zdravstvena organizacija upozorava da je broj zaraženih i dalje zapanjujući, da je prerano reći da je pandemija gotova i apeluju na vakcinaciju. Za predstojeći praznik Dan državnosti koji se obeležava 15. i 16. februara u Staroj i Novoj Pazovi dežuraće služba opšte medicine sa apotekama u istom radnom vremenu od 8 do 14 časova, dok u Starim Banovcima dežura služba opšte medicine od 8 do 14 časova. Prazničnim danima dežura pedijatrija u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. COVID ambulanta u Staroj Pazovi će raditi od 7 do 17 časova oba dana praznika, a služba hitne pomoći 24 sata dežura dijaliza će raditi po ustaljenom rasporedu. Učenici u Srbiji će od ponedeljka biti na produženom raspustu koji će zbog epidemiološke situacije potrajati dva dana duže, do 21. februara. Odluku o izmeni kalendara obrazovno-vaspitnog rada za osnovce i srednje škole doneo je resorni ministar Branko Ružić, koji je rekao da će neradni dani za učenike biti i 17. i 18. februar, čime će đaci imati 9 slobodnih dana, uključujući i vikende. Vlada Srbije propisala je da maksimalna maloprodajna cena naftnih derivata Eurodizel i Europremium BMB 95 iznosi 179, odnosno 171 dinar po litru, saopšteno je posle sednice vlade. Ova ograničenja, kažu u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija, važe 30 dana sa mogućnošću produženja. Kako se navodi, članovi vlade usvojili su uredbu o ograničenju visine cene naftnih derivata kako bi se sprečio veći poremećaj i očuvao životni standard stanovništva s obzirom na to da je u prethodnom periodu zabeležen rast cena ovih derivata, što je direktno uticalo na povećanje cena svih drugih roba i usluga.
Prva rata naknade za odvodnjavanje za fizička lica dospeva 15. februara tekuće godine. Obaveštavaju iz javno vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine. Obveznici su u rešenjima za prošlu godinu obavešteni da su dobijanjem rešenja za tekuću godinu obavezni da plaćaju akontacije u visini kvartalne obaveze četvrtinu prošlogodišnjeg rešenja. Obveznici koji su ostavili svoje podatke dobili su i SMS poruku kao podsjetnik da prva rata dospeva 15. februara. Osnovne informacije o plaćanju naknade za odvodnjavanje za fizička lica obveznici mogu dobiti pozivanjem broja 0800212121 u vremenu od 9 do 14 časova. Pozivi su besplatni i vremenski ograničeni. Savetodavci iz Poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica su sinoć održali predavanje u Staroj Pazovi. Govorili su o uklanjanju ambalažnog otpada, kalibraciji prskalica, knjizi polja, uzorkovanju zemljišta i đubrenju ratarskih kultura, a malobrojni prisutni poljoprivredni proizvođači su bili zainteresovani da čuju upravo o novim propisima u ovoj oblasti, ali i da se posavetuju u vezi predstojeće prihrane pšenice. Nakon vojke, surduka i golubinaca bilo je to poslednje zimsko predavanje u ovom ciklusu. Organizovala ih je opština Stara Pazova, odeljenje za poljoprivredu, u saradnji sa Poljoprivrednom stručnom službom iz Sremske Mitrovice. U okviru predavanja i predstavnici Razvojnog fonda Vojvodine su prezentovali svoje aktuelne kreditne linije za poljoprivrednike. U galeriji Mira Brtka Centra za kulturu Stara Pazova u ponedeljak 14. februara biće otvorena izložba slika i skulptura Zlatenka Zlaje Kuzminca. Svečano otvaranje izložbe pod nazivom Kocka je bačena planirano je za 19 časova. A povodom Međunarodnog dana darivanja knjiga 14. februara, Narodna biblioteka Dositej Obradović poziva sve zainteresovane sugrađane da se uključe u akciju prikupljanja dečijih knjiga za vrtiće Staropazovačke opštine. Knjige ne moraju biti nove, bitno je samo da su očuvane i da se mogu koristiti. Možete ih doneti u biblioteku u Staroj Pazovi i u sve njene ogranke 14., 17. i 18. februara. Međunarodni dan darivanja knjiga ustanovljen je 2012. godine i od tada se obeležava svakog 14. februara sa ciljem promovisanja knjige i čitanja prvenstveno kod dece. 12. februara, dakle sutra, bez električne energije zbog najavljenih elektroradova ostaju potrošači u Surduku. Od 12 do 14 časova struje neće biti u ulicama Cara Lazara od kućnog broja 15, odnosno 20, pa do kraja ulice. Rade Smuđe, Sonja Marinković, Dušana Čankovića u vikend zoni Slankamenački put i Guduri. Trenutno su smanjene zalihe nulte i A krvne grupe. Iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i lokalnog Crvenog krsta mole sve davaoce da ne odlažu davanje krvi kako bi operativni program funkcionisao bez odlaganja. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staropazovačkoj opštini biće u nedelju 13. februara, najpre u Golubincima u osnovnoj školi od 8 do 10.30, a zatim i u mesnoj zajednici u Vojki od 11.30 do 14 časova. Na redu je blok sportskih vesti. Odbojkaški klub Jedinstvo se posle kraćeg vremena na drugom mestu ponovo vratio na vrh tabele posle pobede nad ekipom Spartaka sa ubedljivih 3-0 u setovima. Sutra ih očekuje novi meč Superlige Srbije, također na domaćem terenu protiv ekipe Kleka iz Zrenjanina, koja zauzima poslednju poziciju na tabeli. Korektor Tamara Miljević, koja je 4 godine bila u ekipi Kleka, od ove sezone nosi dres Jedinstva i iznela je svoja očekivanja pred utakmicu, kao i trener Jovo Caković, koji je za sutra najavio i određene promene u samoj postavci ekipe. Pionirske selekcije fudbalskog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove otputovale su sinoć na pripreme u Igalo. 39 momaka će sa svoja 3 trenera u narednih 6 dana usavršavati svoje sportske veštine u susret novim takmičenjima koje im predstoje u Vojvođanskoj ligi, a ujedno se učiti socijalizaciji i jačati kolektivni duh. Odlazak i boravak na Crnogorskom primorju realizovan je zahvaljujući podršci roditelja, sponzora i opštine Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem, koji je uvek imao sluha za podršku sportu, naglasio je Mihal Hric, predsjednik
predsjednik fudbalskog kluba Jedinstvo Stara Pazova, zahvalivši mu za finansiranje troškova putovanja. U 23. kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava iz Starih Banovaca odmerit će snagu na svom parketu sa ekipom Novog Pazara. Dunav se nakon 18 utakmica nalazi na 12. mestu tabele, dok je Novi Pazar sa jednom utakmicom više na 9. mestu. Utakmica se igra u nedjelju od 18 časova u Hali Park u Staroj Pazovi. U Srbiji za vikend hladnije, sutra oblačno, još ujutro u brdsko-planinskim predjelima Južne Srbije ponegde slab sneg, u Vojvodini razvedravanje. Jutarnja temperatura od 0 do 4, a dnevna od 4 do 9 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.